Na početku briselskog samita šefova diplomatija Evropske unije, nemačka ministarka spoljnih poslova Annalena Baerbock upozorila je Moskvu, a nije imala lepe reči ni za Dodika. Situacija u Bosni i Hercegovini je zabrinjavajuća, napori u pravcu odcepljenja su neprihvatljivi. Prema meni to znači da bi sada trebalo postojeći režim sankcija primeniti i protiv gospodina Dodika, izjavila je Annalena Baerbock, nova nemačka ministarka spoljnih poslova, posle susreta šefova diplomatija Evropske unije u Briselu. Na sarajevskom portalu kliks.ba objavljena je i izjava Milorada Dodika: ako Nemačka uvede sankcije, uzvratit ćemo. Nisam slep da ne znam šta su Amerika i Nemačka, ali moja poruka je: preterali ste. Nemačka šefica diplomatije uputila je upozorenje i Rusiji da će, ukoliko zvanična Moskva bude delovala protiv Ukrajine, biti suočena sa teškim diplomatskim i ekonomskim posljedicama, i dodala da su se o tome saglasili svi ministri spoljnih poslova u Briselu, te da za njih suverenost Ukrajine ni na koji način nije dovedena u pitanje. Ona je za drugi program nemačke televizije u nedjelju ponovila stav nove nemačke vlade da za Severni tok 2 važe pravne odredbe Evropske unije sa kojima projekat još uvijek nije usklađen, pa ne može ni dobiti upotrebnu dozvolu. Prenosi B92 pozivajući se na Deutsche Welle.